Zdravstveni centar u Vranju raspisao je na osnovu saglasnosti Ministarstva zdravlja konkurs za prijem u stalni radni odnos 8 medicinskih sestara i tehničara i jednog vozača. Konkurs je raspisan polovinom novembra. Prijem prijava je završen i u toku su proceduralne radnje, potvrdio je za OK Portal direktor zdravstvenog centra Dragan Veličković. Zapošljavanje sestara bi trebalo da usledi u najskorije vreme, ali prijem lekara koji su nasušna potreba Vranjskog zdravstvenog centra i dalje na dugom štapu. Još uvijek nemamo dozvolu ministarstva jer smo po važećem kadrovskom planu preko normativa za lekare. Ove godine za ukrašavanje grada za novogodišnji božićne praznike umjesto turističke organizacije zadužen je Parking Servis. Prema rečima Marijana Stankovića, direktora Parking Servisa, grad će ovog puta zasijeti malo drugačijim sjajem. I pored skromnih sredstava, novina je da će ukrasi biti postavljeni od autobuske stanice do gradske uprave. Od 1. decembra počinjemo sa stavljanjem novogodišnje rasvete, predviđena sredstva su 450.000 dinara sa PDV-om za nabavku novih ukrasa i 300.000 dinara sa PDV-om za montažu i demontažu. Planiramo veće izmene u odnosu na ranije. Rasvetu ćemo rasporediti od autobuske stanice pa do gradske uprave. Obratit ćemo pažnju na platu ispred pošte, platoa kod nove fontane, naročito da obratimo pažnju kod spomenika Čika Mitketu, ispred zgrade načelstva i gradske uprave, naglašava Stanković. Predstavnici 29 opština u Srbiji, među kojima je i opština Vladičin Han i programa Ujedinjenih nacija za razvoj UNDP, potpisali su juče memorandum o razumevanju kako bi poboljšali energetsku efikasnost i iskoristili potencijal biomase u lokalnim zajednicama. Lokalne samouprave koje su potpisale memorandum pokazale su jasnu volju da žele da obuče menadžere za energetsku efikasnost, posebno u javnom sektoru i da racionalno koriste resurse energije. Imaju između 20.000 i 40.000 stanovnika i izabrane su na osnovu javnog poziva, objavljenog u avgustu ove godine. Potpisivanju memoranduma prisustvovali su pomoćnik ministra rudarstva i energetike Miloš Banjac, zamenica stalne predstavnice UNDP-a u Srbiji Stelijana Nedera i generalni sekretar stalne konferencije gradova i opština Đorđe Staničić. Predstavnice opštine Vladičin Han bile su Ljiljana Mujagić, načelnica odeljenja za urbanizam u opštinskoj upravi, i Jelena Vučković, predstavnik Kancelarije za lokalni i ekonomski razvoj. Košarkaši Jugbasketa savladali su na svom terenu ekipu Niša sa rezultatom 77:71 u devetom kolu prve regionalne lige Istok. Utakmica je bila neizvesna do samog kraja zato što su se ekipe smenjivale u vođstvu. Prva četvrtina se završila vođstvom gostujuće ekipe, dok su Vranjanci bili bolji u drugoj, pa je poluvreme završeno u korist domaćina. Najbolji pojedinci u ekipi Jugbasketa bili su Stojiljković sa 20, Stevanović 14, Adamjanović i Mićić sa po 9 koševa. U ekipi Niša najefikasniji su bili Živanović sa 18 i Prokić sa 17 postignuta poena. Jugbasket u narednom kolu igra u Lebanu sa ekipom Radara.